Srpske narodne priče su sredinom 19. veka osvojile Evropu, ali ne zahvaljujući samo Vuku Karadžiću. Iza tog podviga stajala je njegova kćer, Mina Karadžić. Rođena je 1828. godine u Beču. Bila je slikarka i to druga žena slikar u srpskoj istoriji odmah posle Katarine Ivanović. Svirala je klavir, pisala i govorila više jezika. I upravo to je bila njena najveća uloga, ona koju mnogi nisu videli. Bila je prevodilac. Zahvaljujući njoj, srpske narodne pripovetke i više od 1000 poslovica prvi put su objavljene na nemačkom jeziku, a njen rad je oduševio Jakoba Grima. U kući Karadžića okupljali su se najveći umovi Evrope. Mina nije bila samo nemi posmatrač, naprotiv, bila je u središtu tog sveta. Veruje se da je u nju bio zaljubljen i čuveni Branko Radičević. Ipak udala se za Aleksu Vukomanovića, profesora Beogradskog liceja, ali je već 1859. godine ostala udovica. Sa malim sinom nastavila je da živi. Nažalost, i njega je izgubila. I tu se priča mogla završiti, ali nije. Savremenici su je opisivali kao ženskog sokola, ponosnu, dobru i odanu svom narodu. I zato Mina Karadžić nije sporedno ime, već važan deo srpske istorije. A na kraju, njena posljednja želja nije bila slava, već povratak u Srbiju. Preminula je 1894. godine u Beču, ali je želela da počiva u Srbiji, zemlji koju je volela do posljednjeg daha. Podelite ovaj video. Važno je.